Pa su lijepo izvidima, možete li nas informirati u ovom tijeku? Slušajte, naravno, s obzirom da izvidi traju, oni su nejavni, niti ja njima nešto znam. Ono što sam dobio kao zadnju informaciju od strane policijske uprave Šibensko-kninske i glavnog ravnatelja policije, to je da je napravljen popis objekata koji su oštećeni. Dakle, radi se o 30 oštećenih kuća, 17 ih je potpuno izgorelo, 13 djelomično, tu je 9 izgorelih brodica, 7 osobnih automobila, 3 nekakva radna stroja, dakle bager, traktor i radni stroj za poljoprivredu, plus 21 pomoćni objekt koji uključuje i skladišta za pohranu lata i za domaće životinje i za još neke priručne potrebe. Tu je i župan, tu je gradonačelnik, mislim da oni prikupljaju sad sve te informacije kako bi donijeli s razine županije odgovarajuće ovo